U današnjem video radu analiziram novi domaći mobilni minobacač proizvod srpske kompanije Prva petoletka namenska iz Trstenika. Naime, na završenom vojnom prikazu na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici prikazan je jedan novi zanimljivi koncept vučnog, to jest mobilnog minobacača u kalibru 120 mm. Ovaj mobilni minobacač je složeni borbeni sistem namenjen za blisku vatrenu podršku pešadiji. Pre svega je namenjen za uništavanje neprijateljske žive sile, uništavanje vatrenih tačaka tokom artiljerijske pripreme za napad i za odbranu sopstvenih jedinica i njihovu podršku u tome. Posebno je efikasan u dejstvu u brdskim terenima gde neprijateljske jedinice mogu biti sakrivene na uzvišenjima, pa je potrebno dejstvovati prema njima projektilima sa ubacnom putanjom. Ovaj mobilni minobacač može da otvori prolaze u žičanim barijerama ili minskim poljima protivnika, rušeći lakše utvrđenja i uklanjajući gornji sloj zemlje preko teških bunkera. Pomenuti minobacač kalibra 120 mm je takođe pogodan za borbu protiv mehanizovanih jedinica, uništavanje njihove pešadije itd. Pogodan je i za izradu dimne zavese i osvetljavanje neprijateljskih ciljeva u noćnim uslovima. Osnovne taktičko-tehničke karakteristike novog mobilnog minobacača domaće proizvodnje su: težina minobacača bez municije je 1520 kg, a sa municijom 2000 kg. Dužina minobacača u borbenom položaju je 3631 mm, a na maršu 2700 mm. Širina minobacača je 1926 mm, njegova visina u borbenom položaju je 2056 mm, a u maršalskom položaju 1524 mm. Maksimalni vatreni domet ovog minobacača je 6400 metara sa minom M62P3, a brzina paljbe je 11 mina u minutu, što je za jednu manje od vučne verzije minobacača M74, odnosno za 4 manje kod minobacača M95 od koga je nastao. Proizvođač ne navodi, ali bi ovaj minobacač trebao da koristi minobacačku minu VD-HM95 koja ima domet od 9300 metara, što je na nivou najboljih svetskih karakteristika za ovaj kalibar minobacača. Vertikalno polje minobacača je od 45 do 85 stepeni, a borbeni komplet iznosi 40 minobacačkih mina koje se nalaze u skladištu na vučnoj prikolici. Ono što je vrlo bitno je što u odnosu na vučnu varijantu M95 ovog minobacača, vreme prelaska iz maršavskog u borbeni položaj iznosi svega 33 sekunde, što je značajno manje, a i broj posluge je manji od 5 koliko je definisano kod minobacača M74, mada proizvođač ne navodi za koliko. Vreme prelaska ovog mobilnog minobacača iz borbenog u marševski položaj iznosi svega 26 sekundi, što je takođe kraće nego kod minobacača M95. Proizvođač Prva petoletka namenska iz Trstenika nije objavila ni da li je nišanska sprava NSB 5A kao kod minobacača M95 zamenjena nekom novijom. Ovaj minobacač će verovatno vući oklopno borbeno vozilo MRAP M20 kompanije Zastava Tervo ili njihovo terensko vozilo Zastava NTV kao podrška pešadiji koju prevoze, ali je bitno napomenuti da na bazi terenskog kamioneta Zastava NTV je napravljena i samohodna verzija ovog minobacačkog sistema o kojem sam ja svojevremeno uradio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Do danas nije najavljena serijska proizvodnja mobilne varijante predstavljenog minobacača kao ni njegova samohodna varijanta na terenskom kamionetu Zastava NTV, mada pošto se ovaj minobacač već 50 godina koristi u oružanim snagama, za pretpostaviti je da će se automatika sistema brzo osvojiti i da će Prva petoletka namenska vrlo brzo izbaciti obe varijante na tržište. Sve u svemu, danas se minobacači kalibra 120 mm uglavnom postavljaju na borbena vozila, a najbolji primjer za to su finski minobacač 2R2M na borbeno-oklopnom vozilu Patria ili minobacač naziva Spear izraelske kompanije Elbit.